Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. sa ciljem da informiše javnost o Downovom sindromu, ali samim tim i da pozove na podršku i priznavanje prava osoba rođenih sa Downom. Simbolično je izabran 21. mart jer je u osnovi ovog sindroma prisutnost tri hromozoma na 21. hromozomskom paru. Grad Novi Sad sa svojim upravama, finansiranjem projekata udruženja, pomaže da i ove osobe dobiju mogućnost da uživaju puna i jednaka prava kao i svi ostali ljudi. Jedno društvo je humano onoliko koliko pomaže osobama kojima je to potrebno i mi ćemo se truditi da grad Novi Sad u budućem periodu bude što humaniji. Mi preko naših uprava imamo svake godine konkurse. Evo, samo udruženje je iznalo koliko je zadovoljno i koliko smo im pomagali od obezbeđivanja prostorija pa dalje kroz projekte sve koje je, kroz tri ili četiri uprave finansiramo konkretno ovo udruženje. Mi smo izuzetno zadovoljni kad vidimo koliki je pomak, koliko oni pažnje, ljubavi i svega toga posvećuju svojim članovima, toj deci koje je evidentno potrebna pomoć da postanu punopravni građani ovog društva. Lep prostor, brojno članstvo, volonteri otvorenog srca i prijatelji udruženja najbolje govore o tome da osobe sa Downovim sindromom u Novom Sadu nisu same niti zaboravljene. Osobe sa Down sindromom su skloni određenim oboljenjima, da tako kažem, i ove godine planiramo da proširimo taj spektar preventivnih pregleda. Sada je to što se tiče dermatologa, što se tiče nutricioniste, određenih predavanja o pravilnoj ishrani, znači fizičke aktivnosti i jedna opšta laboratorija koju radimo svakog meseca. I pored toga grad nam finansira i rekreatora, znači plaća nam te časove fizičke aktivnosti. O njihovoj kreativnosti i ljubavi koju oni pružaju otvorenog srca najbolje govori knjiga Slušaj me kada mi se priča, koju su pripremili članovi udruženja, a čije izdavanje sufinansirala Gradska uprava za kulturu. Osim promovisanja knjige, članovi udruženja upriličili su i modnu reviju u svečanoj sali Gradske kuće.